Jevrejima 9. glava. Hristos je začetnik večnog spasenja. Imao je do duše i prvi savez odredbe za bogosluženje i zemaljsku svetinju, jer je bio uređen prvi deo skinije u kom beše svećnjak i sto i postavljeni hlebovi, što se zove svetinja. A i za druge zavese beše skinija, koja se zove svetinja nad svetinjama, sa zlatnom kadionicom i kovčekom zaveta, obloženim svuda zlatom u kome beše zlatan sud sa manom i Aronov štap koji je procvetao i zavetne ploče, a nad njim heruvimi slave Božije koji osenjivahu poklopac pomirenja, o svemu ovome se sad ne može govoriti u pojedinostima. Pošto je to tako uređeno, u prvi deo skinije svagda ulaze sveštenici kad vrše svoju službu, a u drugi deo skinije samo prvo sveštenik jednom u godini, ne bez krvi, koju prinosi za svoje i za narodne grehe učinjene iz neznanja. Ovim Duh Sveti pokazuje da put u svetinju nad svetinjama još nije otkriven, dok još postoji prvi deo skinije, koja je simbolična slika za sadašnje vreme, po kojoj se prinose darovi i žrtve nesposobne da u pogledu savesti dovedu do savršenstva onoga koji Bogu tako služi, pošto se osnivaju samo na jelima i pićima i raznim pranjima, kao telesnim propisima određenim do vremena boljeg poretka. Hristos pak dođe kao prvosveštenik budućih dobara i uđe jednom za svagda u svetinju kroz veću i savršeniju skiniju koja nije rukom načinjena, to jest nije od ove tvorevine, i to ne krvlju jaraca i junaca, nego svojom sopstvenom krvlju, te nađe večni otkup. Jer kad krv jaraca i bikova i pepeo junice, kojim se krope opoganjeni osvećuje na telesnu čistoću, koliko će više krv Hrista, koji je pomoću večnog duha samoga sebe neporočnog prineo Bogu, čistiti našu savest od mrtvih dela, da služimo živom Bogu. I zato je on posrednik novoga saveza, da pozvani prime obećanje večnog nasledstva, pošto on podnese smrt za otkup prestupnika učinjenih u prvom savezu. Gde je naime testament, mora da se dogodi smrt testatora, jer testament vredi po smrti, a nikada ne važi dok je testator živ. Stoga ni prvi savez nije osvećen bez krvi. Kad je naime Mojsije izgovorio svaku zapovest po zakonu svemu narodu, udze junčiju i jareću krv s vodom i s crvenom vunom i s isopom, pa pokropi samu knjigu i sav narod govoreći: ovo je krv saveza koji je Bog sklopio sa vama. A isto tako je pokropio krvlju skiniju i sve bogoslužbene zasude. I po zakonu se skoro sve čisti krvlju, i bez prolivanja krvi nema oproštaja. Hristos je prava žrtva. Moraju se dakle slike nebeskih stvari ovim čistiti, a same nebeske stvari boljim žrtvama od ovih. Jer Hristos ne uđe u rukotvorenu svetinju, sliku one prave svetinje, nego u samo nebo, da se sad pokaže pred licem Božjim za nas. I to ne da bi mnogo puta samoga sebe prineo, kao što je prvosveštenik svake godine ulazio u svetinju s tuđom krvlju,
jer bi u tom slučaju trebalo da mnogo puta postrada od postanja sveta. Sada pak, na svršetku vekova, on se javio jedan put da svojom žrtvom ukloni greh. I kao što je ljudima određeno da jednom umru, a zatim sud, tako će se i Hristos, pošto je jednom prinet na žrtvu, da podnese grehe mnogih, drugi put javiti, ne zbog greha, na spasenje onima koji ga očekuju.